Ekološka priča započeta 12. aprila ove godine kroz saradnju firme Sekopak i opštine Raška na instaliranju mrežne brane za ambalažni otpad na reci Raške kod Batnika produžena je zajedničkim radom na otklanjanju svih početnih propusta u njenom funkcionisanju. Propusti su bili posljedice neiskustva jer se radi o prvoj takvoj brani u Srbiji. U međuvremenu, u prethodnih 5 mjeseci, stekli su se uslovi da saradnja bude krunisana zvaničnim aktom o prikupljanju i primarnoj selekciji otpada. Definitivno, kao što ste prvi sa branom, tako ste i među prvima u Srbiji koji su krenuli sa primarnom selekcijom, sa postavljanjem kontejnera za primarnu selekciju, tako da pozivam građane Raške da koriste kontejnere i žute i plave i da rade razdvajanje, jer je to dobro za grad Rašku, znači definitivno će biti čistiji i ovaj deo, znači sa branom smo očistili reku, a sada da očistimo i grad i definitivno će to sve zajedno dati veoma dobre rezultate u pogledu zaštite životne sredine u ovom delu Srbije. Firma Sekopak je donirala 35 kontejnera različitih namena, odnosno crveni su za staklo, plavi za papir i karton, žuti za plastiku. Da bi ovaj pilot projekat selekcije otpada zaživeo, potrebna je pomoć građana. Iz Sekopaka najviše svesti očekuju kod mladih. Učenici će moći u okviru škola da rade primarnu selekciju, a zatim će sam materijal iz kanti završavati u kontejnerima koji su postavljeni u blizini škola. Sav prikupljen otpad će se odvoziti kamionima Sekopaka po dinamici njihovog sakupljanja. Čim se prikupe određene dovoljne količine da može da se odveze, znači to je minimum 5 tona pa na gore, zavisi od toga, znači koliko se sakupi tokom mjesec dana, pa onda zavisi od toga kakav kamion će se poslati po te količine. Predsjednik Rakitić se zahvalio firmi Sekopak na mogućnosti da se ovaj projekat realizuje u našoj opštini i istakao da donacija za primarnu selekciju otpada nema smisla bez pomoći građana. Ovom prilikom zaista apelujem na sve građane opštine Raška da zajedničkim snagama počnemo da edukujemo jedni druge kako je vrlo bitno da na licu mjesta selektujemo taj otpad i da ga odvajamo u kontejnere predviđene za određene vrste otpada, jer na taj način, sem što ćemo povećati kapital, ako mogu da kažem, ili ekonomsku dobit komunalnog preduzeća, uticat ćemo i na našu decu i na naše građane da je vođenje računa o otpadu nešto što je stvarno mnogo bitno za budućnost naše dece i njihove dece. Predsjednik Rakitić ističe veliku važnost selekcije otpada i u našim ugostiteljskim objektima. Specijalno za ugostiteljske objekte koji koriste dosta staklene ambalaže, odvojene su crvene kante koje ćemo podeliti ugostiteljima koji imaju mogućnosti da ih drže u svojim objektima ili svojim dvorištima, a za one koji te mogućnosti nemaju, bit će obezbeđeni u njihovim blizinama kako bi i tu mogla odmah da se pravi selekcija i odvajanje samo staklene ambalaže. Tako da krenuli smo, da kažem, onako ambiciozno u ovaj projekat i verujem i u građane opštine Raška da će iskoristiti priliku koja nam se pružila da na ovaj način zaista vodimo malo više računa i o našoj životnoj sredini i o našem gradu uopšte kad je sama čistoća u pitanju i vođenje računa o zagađenju naše životne sredine. Uz nemerljivu korist po životnu sredinu, saradnja firme Sekopak i opštine Raška donosi obostranu finansijsku korist. Ono što je najlepše možda za opštinu Raška je što su nam oni dali alat od koga će i oni zarađivati. Znači, nije tu sad poenta da ćemo mi skupljati otpad za njih. Ono otpada što naše komunalno preduzeće bude prikupilo i naši građani budu odvojili na vreme, firma Sekopak će dolaziti s vremena na vreme i otkupljivati od nas. Znači, ovde je zaista uzajamna saradnja. Oni su uložili u našu opštinu kako bi iz naše opštine mogli naravno sutra i da prihoduju po realnim tržišnim cenama kakve i jesu i kakve bi na bilo kom drugom mestu mogli da prodamo taj otpad koji ćemo sakupljati ovde. Planirano je da za sada donirani kontejneri budu raspoređeni u centru grada. Želimo da sada u ovom momentu pokrijemo uži centar grada gde najviše ima takve vrste smeća, a kako se projekat bude odvijao i razvijao, mi ćemo se truditi da ubacimo još i kontejnera i da probamo pokrijemo što više moguće lokacije.
Javno komunalno preduzeće Raška je od postavljanja mrežne brane na reci Raški sakupljala ambalažni otpad, a sada će prikupljati i odvajati selektovano smeće. Što se tiče naših kapaciteta, oni u ovom trenutku nisu dovoljni, ali pokušat ćemo, kažem, ovo će biti neki probni period u narednih par meseci, gde ćemo mi pokušati da odgovorimo izazovima i naravno ako to bude isplativo i za nas i za ostale učesnike i naravno ako budu efekti krajnji, ako se bude video pozitivan uticaj na čistiju životnu sredinu, onda ćemo naravno pristupiti i dodatnom angažovanju radnika i verovatno kupovini novih vozila i ostalo. Prikupljanje, selekcija i prerada ambalažnog otpada je projekat čiju je važnost država prepoznala. Ministar Nedimović je na otvaranju mrežne brane istakao da ukoliko se potvrde dobri rezultati, a veruje da hoće, u planu je da podrže otvaranje ovakvih brana i na drugim rekama širom Srbije. Inače, firma Sekopak je u proteklih 7 godina, zahvaljujući partnerima i sakupljačkoj mreži, prikupila i predala na reciklažu više od 240.000 tona ambalažnog otpada.